Dobar dan, htio bih prvo da se zahvalim svima što ste došli ispred udruženja inkluzije osoba s invaliditetom Čajetina Zlatibor, kao i ispred projektnog tima Zlatibor bez barijere, u moje i u njihovo ime, kao predsjednika skupštine udruženja inkluzije osoba s invaliditetom Čajetina Zlatibor. Ovo udruženje je relativno mlado udruženje koje je osnovano sredinom prošle godine i ima za cilj zalaganje radi unapređenja zaštite osoba s invaliditetom, sprovođenje aktivnosti na podizanju svijesti i položaja i prava osoba sa invaliditetom, sprovođenje aktivnosti radi angažovanja zaposlenja osoba sa invaliditetom, organizovanje aktivnosti cilju rehabilitacije osoba sa invaliditetom i organizovanje raznih takmičenja osoba sa invaliditetom. Vrijednost celokupnog projekta Zlatibor bez barijera je 15 miliona dinara. On se konkretno odnosi na naseljeno mjesto, to je turističko mjesto Zlatibor, kao i naseljeno mjesto Čajetina kao administrativni centar opštine Čajetine. Projekat je usmjeren ka poboljšanju položaja osoba sa invaliditetom i osjetljivih društvenih grupa putem planiranja i uređenja javnih površina, prilaza, trotuara, trgova, šetališta, kao i ulaska u objekte javne namjene, zdravstvene objekte, administrativne objekte, objekte za sport, kulturu i rekreaciju, kao i turističke objekte, tako da što veći broj objekata javne namjene bude dostupan i što veći procenat javnih površina bude dostupan za osobe sa invaliditetom, kao i starije osobe i majke sa bebe u kolicima. Pošto je ovaj projekat jako veliki, morali smo da ga podelimo na više delova. Početkom godine Ministarstvo rada, zapošljavanja i socijalne politike raspisalo je konkurs na kome je ovo udruženje konkurisalo sa projektom koji danas predstavljamo i koji je odobren. Vrednost ovog projekta današnjeg je 997.000 dinara, s tim što Ministarstvo je obezbedilo 897.000 dinara, a opština kao partner na ovom projektu 10% od ove sume. U ovom slučaju opredelili smo se za objekte u funkciji zdravstva, konkretno za objekte Doma zdravlja na Zlatiboru, za objekat apoteke u naseljenom mjestu Čajetina i za objekat pošte na Zlatiboru. Smatramo da su ovi objekti od velikog značaja kako za lokalno stanovništvo, tako i za posjetioce koji dolaze na Zlatibor tokom cijele godine, a posebno prilikom letnje i zimske sezone. Projekat će trajati 3 mjeseca. Za vreme trajanja projekta mi ćemo organizovati konferencije za štampu, organizovat ćemo promo materijal gdje ćemo predstaviti naš projekat, organizovat ćemo razne javne tribine gdje ćemo podizati svijest da su objekti javne namjene jako bitni za prilaz. Zlatibor, kao što znate, mi se nadamo da će realizacijom ovog projekta Zlatibor dobiti na poboljšanju turističke ponude, jer će biti dostupan, jedan od rijetkih mjesta u Srbiji koji će biti dostupan za sve kategorije ljudi. Također smatramo da realizacijom ovog celokupnog projekta realizacijom celokupnog projekta na Zlatiboru gdje borave veliki broj sportskih ekipa, da će i sportisti osobe sa invaliditetom moći da borave na našoj planini i da će podizati svoju formu za neka naredna sportska takmičenja. Ja bih vas pozdravio u svoje ime i kao predsjednika Skupštine Udruženja inkluzije osoba sa invaliditetom opštine Čajetina naglasio da je ovo tek prva faza, odnosno prvi mali projekat u celokupnom jednom velikom projektu, odnosno studiji obezbeđenja prilaza kako javnim objektima, tako i objektima privatnog značaja, restoranima, kafejima i drugim objektima za osobe sa invaliditetom, a to će omogućiti prilaz drugim osobama kojima je potrebno, to su majke sa kolicima, sa malom decom. Konkretno što se ovog projekta tiče, znači bit će izrađene 3 rampe za prilaz. To su domovima zdravlja u Čajetini na Zlatiboru i pošti na Zlatiboru. Znači bit će nagiba koju će omogućiti ovim osobama da slobodno priđe bez ičije pomoći. Također, nadam se da ćemo ovim projektom i vidljivosti ovog projekta
omogućiti da se podigne svijest građana i turista o značaju, o prvo licima koji su u našoj okolini, koja imaju problema sa dostupnostju javnih objekata, da im se omogući prilaz i svim drugim ljudima i da jednostavno više obraćamo pažnju na njih.